Pozdrav svima. Htjela bih podijeliti sa svima jednu misao koju vidim pospremi glavu da je neke ljude muči, a to je da im fali neki izvor dobrog osjećaja u njihovom životu. Neki osjećaj korisnosti koji ne pronalaze u svome poslu. Pa dok ne nađete novi posao, ne pospremite se, ne nađete novi posao, a i nešto bih htjela podijeliti s vama što je vječni recept blagoslova koji se onda vraćaju, kako i kaže knjiga koja je temelj programa, bijele tragove nebo pretvara u biserje. Dakle, blagoslova koji se vraćaju kao biseri koji vas kasnije gađaju, bih htjela podijeliti sa svima koji imaju taj problem, koji nemaju. A to su dobra djela, koja, naravno, svi znamo što znači u klasičnom životu, danu. Biti dobar, to isto naravno to ne znači biti glup, biti dobar sa ogradama prema onima koji guše ljubav u nama ili ne prihvaćaju. Ali sam ovdje htjela staviti naglasak na sustavno prosipanje blagoslova koje nebo pretvori u biserje, a to je volontiranje. Ja sam baš zakleti cjeloživotni volonter u različitim projektima, ali i najviše posvećenima djeci. Sve što radim ja u svom životu posvećujem djeci ukradena djetinjstva. Smatram da se tako ozdravlja svijet. I kao dugogodišnji volonter po domovima za nezbrinutu djecu, donoseći ono što sam im ja znala donijeti. Novaca nisam imala, ali sam imala ljubav i znanje o klasičnoj glazbi, pa sam im išla kroz to šivati njihove rane. Netko zna kemiju, netko fiziku, netko matematiku, netko zna crta, donijet će im nešto drugo. Ili negdje drugdje. Da si sustavno ubacite neko volontiranje prema onima koji to primaju čistoćom kojom je iz vas odaslana. Naravno, ako se volontira sa odraslim ljudima ili sa starijim ljudima, potrebno je naravno da je poruka primljena ne u smislu iskorištavanja vas, već da je obostrano se stvara dobro. Ako se i ne stvara uvijek u davatelju, dobro, jer nešto bude teško, ok, Bogu hvala, mora biti smisleno davanje dobra, bez da se oštećuje davatelj, pa će nebo to kasnije zavrtiti u blagoslove. Naravno da volontiranje nije uvijek lako i nisu, evo i moja volontiranja što ljudi misle romantično, ja imam pletenu deku preko koljena i djeca me pokorno slušaju i svi uživamo, nisu to baš romantične situacije, samo osobito ne s djecom društvene margine, ali toliko toga donese, što ja kažem uvijek davatelj primi više nego primatelj. Toliko toga donese i odmah, što je u ovom instant vremenu jako važno da je nešto odmah. Dakle, i odmah, a kasnije još i puno više. Kao što svaki dobar korak se vrati pomnožen sa jako velikim brojem u obliku bisera i blagoslova, tako se i loš vrati. Tako da se ne brinite kad vam neko radi loše korake, za njega će se isto nebo pobrinuti kao za onoga koji radi dobre korake. Uglavnom, volontiranje naravno ne smije biti samo zato da bi vama neku emociju nahranilo, mora biti zaista smisleno davanje. Ali je volontiranje jedan provjeren, eto ja svojim životom to tvrdim i nisam jedina, znam da nas ima puno, provjeren put za pronalaženje točke u sebi koja je uvijek gladna i koja je stvorena da daje i prima ljubav. A mi ju često zanemarujemo jer kao nije bitno danas moram ovo, sad moram ovo, pa budem jednom kad. I onda se naseli neko nezadovoljstvo, naravno ignoriranje te točke, te potrebe, elementarne čovjekove potrebe da bude dobar. Nije dobro ako ignoriramo tu točku. Znači ne ignorirajte tu točku. Odnosno svima nama da kažem poruku, da nas podsjetim da ne ignoriramo tu točku u sebi, da budemo dobri. To znači mudro dobri, sa ogradama i puni samopoštovanja. Dobar ne znači glup, što se vrlo često nažalost krivo tumači, što sam govorila u onom
podcastu koji je jako odzvonio, da sam vidjela da nisam dobra jer mi nije dobro. Dakle, ne pričam o nedobro dobrom. Pričam o mudroj dobroti, o poniznosti dobru s velikim D, o poniznosti Bogu, dakle, a ne nekom uzimatelju koji mi objašnjava šta znači kad sam dobra. Dakle, da se vratim na temu volontiranja, garantiram svime što jesam da sustavno volontiranje, bezrezervno davanje, bez obzira što trebate poštovati svoje granice da bi mogli dugo trajati, da bezrezervno davanje ljubavi najviše uzdiže ljudsko biće, najviše mu donosi i najčvršće ga spaja s nebom, kao što mu i pojačava otpornost odnosa generalno sa dobrim u životu. Slobodno to provjerite, da si potvrdite. Velika pusa i zagrljaj svima.